Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Ove vesti su obeležile dan. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić sa saradnicima danas ugostio predstavnike organizacionog tima Međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka, koja će biti održana od 22. do 25. aprila. Petnaest izbegličkih porodica sa teritorije rumske opštine potpisalo ugovore za kupovinu kuća. Približava se optimalni rok setve i poslednji je trenutak za nabavku željenih hibrida kukuruza, podsjećaju stručnjaci. Stabilne vremenske uslove ratari treba da iskoriste za kvalitetnu pripremu zemljišta. Na teritoriji Mačvanskog okruga potvrđeno 180 novoobolelih od COVID-19, u Šapcu 83. Na bolničkom lečenju trenutno 99 pacijenata, petoro na respiratoru. Danas počeo upis budućih prvaka i testiranje dece koja će u septembru po prvi put sesti u školske klupe. Tako je bilo i u osnovnoj školi Lazaka Lazarević. Metaloplastika poražena u derbiju 7. kola play-offa od ekipe Vojvodine 20-26. U Šapcu sutra pretežno sunčano i toplo, uz promenu vremena u večernjim satima do 19 stepeni. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić sa saradnicima danas je ugostio predstavnike organizacionog tima Međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka, koja će biti održana od 22. do 25. aprila. 15. Međunarodna biciklistička trka Beograd-Banja Luka biće održana od 22. do 25. aprila. Grad Šabac će biti deo ove sportske manifestacije i to po prvi put sa ciljem na gradskom trgu 22. aprila na dan grada, kada se vozi prva etapa trke od Beograda do Šapca. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić sa saradnicima danas je ugostio predstavnike organizacionog tima, naglasivši da će naš grad kao grad sporta još jednom pokazati svoje gostoprimstvo, ali i dobru organizaciju za 175 vozača iz 35 zemalja sveta sa oko 400 učesnika. Veliko je zadovoljstvo da sponu između Republike Srbije i Republike Srpske na ovakav način na Dan grada ovekovečimo i da damo svoj doprinos kao grad sporta ovoj značajnoj međunarodnoj biciklističkoj trci. Veliko je zadovoljstvo što jedan od najvećih srpskih biciklista svih vremena, Saša Gajičić, je iz Šapca. To je poseban pečat i mislim jedan od značajnih razloga zašto smo kao grad odlučili da budemo domaćini te prve etape, odnosno da se prva etapa ove biciklističke trke završi upravo u Šapcu. Siguran sam da će grad sporta, da će Šabac biti pravi domaćin i da ćemo ući u istoriju ove biciklističke trke kao grad koji je imao jedan od najboljih etapnih ciljeva na ovoj trci. Mislim da će grad Šabac biti izuzetan domaćin i ono što je jako važno i pored tog istorijskog značaja koji nosi ova trka i svega što ona nosi, mislim da ona ima veliki turistički potencijal i ona je jako značajna pored tog sportskog događaja, jeste što će ona koristiti i za promociju grada. Uprkos ovoj epidemiološkoj situaciji, organizator je preduzeo sve potrebne mere kako bi se tradicija nastavila, a organizacija trke bila na najvišem nivou. Ovo sportsko nadmetanje je uvršteno u prvu kategoriju Svetske biciklističke unije. O samoj trci i organizaciji govorili su najbolji srpski biciklista Šapčanin Saša Gajičić kao sportski direktor i još jedan šampion i osnivač trke Vladimir Kuvalja. Mislim da je najjača ekipa dolazi iz Španije. Oni su nam najveći konkurenti na samoj trci, ali veliko očekivanje imamo i od naše reprezentacije sa našim kapitenom Markom Danilovićem. Trka je tako koncipirana da za svakog ima po nešto, kad kažem za svakog, i za brdskog vozača i za sprintera.
Etapa u Šapcu je relativno ravničarska etapa, to je sprinterska etapa, tako da u centru grada Šapca očekujemo jedan lep sprint, vidjet ćemo ko će biti najbolji. Što se tiče pandemije COVID virusa, Biciklička svjetska federacija propisala je stroge propise, svi učesnici karavana imaju negativne PCR testove, tako da u sportskom smislu naš karavan je testirano negativan, u tom smislu nemamo problema, vidjet ćemo kakva će situacija biti sa publikom. Ovogodišnje izdanje trke Beograd-Banja Luka je po ekipama, nama neočekivano zbog pandemije, sigurno jedno od najjačih spisak ekipa, liste i zemalja koji dolaze i govori nam o tome da smo uradili dobar posao. 15 godina prelazak preko granice, 15 godina organizacije, zaustavljena saobraćaja, u teškim uslovima, stvarno jedan ozbiljan rad, ali bez podrške gradova i vlada Republike Srpske i Srbije to bi bilo teško. Na čelu sa ministarstvima i Republike Srpske i Srbije, a onda naravno i sa gradovima koji nas ovako dočekuju. Prva etapa međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka voziće se 22. aprila od Beograda do Šapca. Potom slede deonice Obrenovac-Bijeljina, Bijeljina-Vlasenica i Prijedor-Banja Luka. 15 izbegličkih porodica sa teritorije Rumske opštine potpisalo je ugovore za kupovinu kuća. Radi se o regionalnom programu zbrinjavanja izbeglice i sav teret snosi komesarijat za izbeglice, dok je opština Ruma bila logistička podrška. Potpisivanjem ugovora 15 izbegličkih porodica u Rumskoj opštini dobile krov nad glavom. Iznos sredstava koji je svaka porodica dobila za kupovinu kuće je 9.500 evra, a kasnije će svi moći ponovo da konkurišu za grantove za nabavku građevinskog materijala. Tako će i četvoro članova porodice Kulić iz Nikinaca prvi put živeti u svojoj kući. Tu smo u Nikincima 1992. godine, postavljali smo tu u Nikincima, predali smo zahtjev i hvala Bogu prošli smo i eto šta da vam kažemo drugo, zahvaljujemo se puno. Na konkurs se prijavilo 27 porodica, a 15 prvorangiranih je ostvarilo pravo za kupovinu kuće. Jedna se nalazi u samoj Rumi, a ostale u 10 rumskih sela. Sve troškove od 165.000 evra snosi komesarijat za izbeglice, dok je lokalna samouprava bila logistička podrška. 15 prvo rangiranih je danas dobilo ugovore o kupovini tih kuća. Ono što nas raduje to je da je gotovo 10 seoskih mesnih zajednica napravljena kupoprodaja između kupca i prodavca, što govori da će i tih 10 sela dobiti ili nove stanovnike ili dobiti neku novu energiju. Jedna kuća je kupljena i u samom gradu. Po potpisivanju ovih ugovora dobili smo obaveštenje iz komisarijata za izbjegla i raseljena lica da su oni potpisali novi ugovor sa Evropskom unijom, dobili dodatna sredstva s obzirom da ima Evropska unija fonda ima novca. Tako da i ovih 12 koji su ostali ispod crte će u narednom periodu svakako potpisati ugovor i oni dobiti ista ova sredstva i zbrinuti sebe, odnosno skućiti se u smislu kupovine kuće. Današnji potpisnici ugovora o kupovini kuća uskoro će moći da učestvuju na još jednom konkursu. Kada se završi procedura kupovine kuća, moći će da konkurišu za mali grant od 1500 evra za nabavku građevinskog materijala za adaptaciju postojećih kuća. Privrednici od danas mogu da se prijave za pomoć od pola minimalca za mesec april. Ta finansijska podrška zaposlenima deo je trećeg paketa pomoći firmama koje zajedno zapošljavaju oko 1,5 miliona ljudi i za ovu meru je izdvojeno 69,8 milijardi dinara iz budžeta Srbije. Poslodavci se za korišćenje ovih mera mogu prijaviti na portalu Poreske uprave i to za svaki mesec posebno, a za prijavu imaju vremena do posljednjeg dana aprila. Prva isplata polovine minimalne zarade biće izvršena 8. aprila i ona će se odnositi na mesec mart, a zatim slede uplate u maju i junu. Novac će biti uplaćen na posebne namenske račune koji će za privrednike biti automatski otvoreni, a odatle će novac moći isključivo da bude prebačen na račun zaposlenog. Približava se optimalni rok setve i posljednji je trenutak za nabavku željenih hibrida kukuruza, podsjećaju stručnjaci kompanije KVS. Stabilne vremenske uslove ratari treba da iskoriste za kvalitetnu pripremu zemljišta i sačekaju stabilizaciju temperature u setvenom soju od 10 do 12 stepeni.
Setva kukuruza u šabačkom kraju će početi za desetak dana, kada se očekuje ispunjavanje preporučenih uslova za bezbednu setvu. Tržište prodaje hibride kukuruza krenulo je početkom godine i sada je moment da proizvođači koji još nisu nabavili željene hibride kukuruza to urade, podsjećaju stručnjaci semenske kuće KVS. Ono što bih svakako napomenuo našim proizvođačima kad govorimo o ranim FAO grupama zrenja, za one proizvođače koji još nisu nabavili dovoljne količine hibrida, pre svih od KVS-ovih hibrida iz FAO grupe 300, to je hibrid KVS Maragd, izuzetni rezultati prošle godine na terenu Mačvanskog okruga, a i šire. I naravno kad govorimo o FAO grupi 400, tu su najudarniji hibridi, hibridi Kašmir, Konfites, Kolumbaris i Kolegas. To su otprilike četiri hibrida koja su prošle godine na teritoriji, pogotovo u Mačvanskog okruga, dali zaista izuzetno visoke rezultate. Tradicionalno u našem kraju seju se hibridi kukuruza namenjeni za berbu beračima i za tu namenu preporuka su KVS-ovi hibridi Lukas i Kleopatras. Tu su svakako hibridi Lukas i hibrid Kleopatras, hibridi s kojima smo prošle godine na terenu Mačvanskog okruga imali zaista jako dobre rezultate i na ogledima kojima smo uspeli da ih skinemo i u zrnu, s naravno nešto većom vlagom s obzirom da ipak reč o kasnim FAO grupama zrenja, to su bili rezultati od preko 13-14 tona suvog zrna po hektaru, a kad govorimo o hibridima za silažu, svakako ću napomenuti naš hibrid KVS Mikado, hibrid koji je već godinama prisutan i rado da kažem zastupljen kod naših proizvođača pretežno stočara, pogotovo u Podcerini, u ovom delu da kažemo Mačve. I ono što bih također napomenuo kad govorimo o nešto da kažemo kasnijih hibridima, su srednje kasnijih hibridima iz FAO grupe 500, to su hibridi Kerbanis i KVS Filip. To su znači otprilike neka paleta hibrida od da kažemo kasnijih FAO grupa zrenja, FAO grupe 500 i 600. Rizik nepredvidivih vremenskih uslova tokom vegetacije se smanjuje setvom hibrida kukuruza različitih grupa zrenja. Preporuka stručnjaka je, koja je prethodnih godina obezbedila ratarima, sigurnost u proizvodnji i prinosima. Na teritoriji Mačvanskog okruga, prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, potvrđeno je 180 novoobolelih od COVID-19. Od toga najviše u Šapcu 83 i Loznici 40. U Bogatiću je 8 novih slučajeva, Vladimircima 17, Koceljevi 5, Malom Zvorniku 17, Ljuboviji 8, Krupnju 2. Ukupan broj aktivno obolelih na teritoriji okruga je 1917, u Šapcu 859. U opštoj bolnici u Šapcu obavljeno je 28 pregleda u trijažnoj ambulanti infektivnog odeljenja. Na bolničkom lečenju trenutno je 99 pacijenata, među kojima je i jedno dete. Bilo je 9 prijema i 4 otpusta. Na respiratoru je 5 bolesnika. U protekla 24 sata jedan pacijent je preminuo od posljedica COVID-19. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić juče sa Draganom Potparom, državnim sekretarom u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, dr. Goranom Stamenkovićem, pomoćnikom ministra zdravlja za inspekcijski nadzor i Vladanom Krasavcem, načelnikom Mačvanskog upravnog okruga, obišao vakcinalni punkt u Srednjoj ekonomskoj školi Stana Milanović u Šapcu. Gradonačelnik Pajić kazao je da se vakcinisanje odvija po planu, da nema gužve na vakcinalnom punktu i pozvao sve sugrađane da se vakcinišu. Do sada je na teritoriji našeg grada ukupno vakcinisano oko 35.000 sugrađana, dok je dve doze vakcine primilo oko 15.000 Šapčana. Pozivam sve sugrađane da se prijave i vakcinišu jer je to jedini način da se vratimo normalnom načinu života. Budimo odgovorni, naša država je obezbedila dovoljan broj vakcina za sve. Zato iskoristimo tu šansu da budemo zdravi i da konačno skinemo maske, istakao je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. Potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović rekla je danas da je Srbija do sada bila među najboljima u svetu kada je reč o procesu vakcinacije protiv COVID-19, ali da moramo nastaviti jednako posvećeno i sa vakcinacijom i sa poštovanjem mera kako bismo mogli da se nadamo što skorijem povratku na način života pre pandemije. Možemo da budemo ponosni na sve što je do sada urađeno u procesu vakcinacije, na državu koja je obezbedila vakcine 4 različita proizvođača, na više od 1.000.000 revakcinisanih, na sve koji su svojim odzivom na vakcinaciju pokazali odgovornost i solidarnost, na to da smo sačuvali našu ekonomiju u teškim uslovima. Kad pogledamo zemlje koje su nekoliko koraka ispred nas u tom procesu, vidimo da se život u tim zemljama polako vraća u normalu. I zato je važno da istrajemo zbog svih nas, kaže Mihajlovićeva.
Šećerna bolest ili dijabetes je hronični, neizlečivi sistemski poremećaj metabolizma koji se karakteriše hiperglikemijom, odnosno trajno povišenim nivom glukoze u krvi. Trenutno više od 300 miliona ljudi u svetu boluje od šećerne bolesti. U Srbiji ima oko 750 hiljada dijabetičara sa stalnom tendencijom porasta. Svake godine dijagnostifikuje se 65 hiljada novih slučajeva bolesti, a više od polovine obolelih ne znaju da boluju od dijabetesa. O ovom zdravstvenom problemu za našu televiziju govori dr. Olgica Stanić-Bugarčić, internista endokrinolog iz opšte bolnice Lazaka Lazarević Šabac. Danas se dijabetes ubraja među najčešća endokrinološka oboljenja sa prevalencom koja je u stalnom porastu. Sve češća pojava dijabetesa posledica je modernog stila života i povećanje broja spoljašnjih etioloških činilaca, među kojima se posebno izdvaja gojaznost, te dolazi do otežane razmene ugljenih hidrata, masti i belančevina u organizmu, te posledičnih oštećenja funkcije krvnih sudova, nerava i drugih vitalnih organa. U Srbiji oboli svake godine oko 3000 ljudi, a ono što je naročito nepovoljan podatak jeste da je ona u Srbiji po stopi mortaliteta na petom mestu. Dijabetes nastaje ukoliko organizam ne proizvodi dovoljno insulina, hormona koji reguliše metabolizam šećera, ili ako taj insulin neadekvatno reaguje, a nekada je to i kombinacija ta dva faktora. Nedostatak insulina prouzrokuje poremećaje u metabolizmu ugljenih hidrata, masti i belančevina, što dalje dovodi do oštećenja krvnih sudova, a samim tim oštećenje krvnih sudova ima za posledicu oštećenja praktično svih organa u telu. Dijabetes tip 1 se najčešće javlja kod mlađih osoba do 30. godina i to uglavnom u vreme puberteta. U osnovi ovog oboljenja je autoimuni proces koji oštećuje beta ćelije pankreasa. Kod ovog tipa je neophodno doživotno uzimanje insulina i naziva se još i insulin zavisni. Dijabetes tip 2 nastaje kao posledica različitih abnormalnosti na nivou perifernih tkiva. Pacijenti koji obolevaju od ovog oblika šećerne bolesti su obično stariji od 40 godina i najveći broj njih je gojazan, dok je insulinska rezistencija poremećaj u metabolizmu koji se karakteriše neadekvatnim odgovorom ćelija na dejstvo insulina. Rezistencija je u stvari otpornost ćelija na dejstvo insulina. Znači, organizam ima dovoljno insulina, ali on ne može da deluje upravo zbog povećane zapremine ćelija. I zbog toga, znači, u organizmu se nagomilava višak insulina, ali taj insulin neadekvatno deluje i zbog toga se javlja poremećaj u metabolizmu šećera. Genetika igra jednu od najvažnijih uloga u nastanku dijabetesa, a nastaje zbog smanjenog biološkog dejstva hormona insulina. Danas su dostupni moderniji načini lečenja insulinom. Insulin apsolutno nije prepreka za normalan život i obično i mlade žene, znači, ostanu u drugom stanju sasvim normalno i naravno da je strožija kontrola kod trudnica koje imaju dijabetes. Uspešno se iznese trudnoća, ali naravno pod kontrolom lekara. Što se tiče osoba sa tipom 2 dijabetesa, kod njih u početku bolesti, znači uz naravno savet za dijetski režim i intenzivniju fizičku aktivnost, možemo najpre da uvedemo tablete. Naročito ukoliko je očuvana rezerva insulina u organizmu. Tablete se mogu upotrebljavati sve dok je šećer dobro regulisan. U novije vreme imamo, znači, nove preparate koji su u Srbiji su dostupni, preparati koji su dostupni i u svetu. Jedino što kod nas, znači, ti savremeni oralni preparati nisu na listi koja dozvoljava propisivanje na recept, ali se nadamo, neke najave su da će to možda od aprila da se desi. Znači, kad se iscrpi mogućnost lečenja tabletama, onda moramo i kod osoba sa tipom 2 dijabetesa uvoditi insulin. Kod nas su u opticaju insulini humanog porekla, kratko delujući i dugo delujući, a u novije vreme, znači, sve više na račun tih insulina humanog porekla dolaze savremeni insulini, takozvani analozi insulina prve i druge generacije, a u najavi su i kod nas također, nadamo se od aprila meseca, i GLP-1 agonisti, receptor agonisti, znači to su savremeni injektabilni agensi koji se daju za lečenje insulina i naročito su pogodni kod osoba sa viškom telesne težine i imaju i kardioprotektivno dejstvo i nadamo se da će, naravno, nova lista koja bi trebala da dođe u aprilu dozvoliti da propisujemo i te agense na recept i ono što je, recimo, kod njih povoljnije u odnosu na insulin, da se oni daju jednom nedeljno.
Dijabetes se smatra hroničnim oboljenjem. Merama prevencije i menjanjem životnih navika obolelih, dijabetes se može kontrolisati i smanjiti mogućnost komplikacija koje prate život sa ovom bolešću. Prevencija tipa 2 dijabetesa moguća je u skoro 80% slučajeva. Danas je na nivou Srbije počeo upis budućih prvaka i testiranje dece koja će u septembru po prvi put sesti u školske klupe. I u osnovnoj školi Laza Kalazarević u Šapcu 1. april je protekao u znaku budućih prvaka. 1. april je dan kada je u celoj Srbiji počeo upis i testiranje dece budućih prvaka, a novina je da se zakazivanje vrši elektronskim putem preko portala e-uprave. Ukoliko roditelj nema mogućnost ovakve prijave, to može učiniti i putem upitnika na sajtu škole ili telefonskim putem. U Šabačkoj osnovnoj školi Laza Kalazarević spremno su dočekali buduće prvake i obavili prva testiranja. Ovo ispitivanje zrelosti za polazak u prvi razred nije tipičan test. To je jednostavno jedan prijatan razgovor gde mi, ja kao psiholog i moja koleginica kao pedagog, proveravamo koliko je dete spremno za polazak u prvi razred. Znači, proveravamo koliko je emocionalno zrelo, da li može samo da ostane u prostoriji sa osobom koju vidi prvi put, da li je socijalno zrelo, znači da li može da se uklopi u školsko ponašanje i koliko je kognitivno, intelektualno zrelo, znači da li može da napreduje, da usvaja nova znanja. Poruka budućim prvacima je da zaista ne treba da se plaše škole, da je škola jedno prijatno, lepo mesto gde se i uči, i igra, i stiču novi drugari, i da su njihovi učitelji ti koji će ih uvesti u novi svet znanja i saznanja. Roditelji prilikom upisa u školu ne podnose ni jedan dokument, jer se sva potrebna dokumentacija povlači službenim elektronskim putem, što je olakšavajuća okolnost. Ove godine roditelji ništa ne treba da donose u školu dokumenata, sve se povlači službeno. Znači, dovoljno je samo da dođu sa svojim detetom kod pedagoga i psihologa da se odradi testiranje i time su završili sve i upis i testiranje. Prethodno je, dakle, odrađeno, kad je odrađeno zakazivanje, povučena su dokumenta, automatski matični brojevi roditelja, deteta, lekarsko uverenje iz bolnice, potvrda iz predškolske ustanove, tako da bukvalno ništa ne treba da se donese od dokumenata u školu prilikom upisa i testiranja. Do sada se u ovu školu upisalo 70 dece, a planirano je 110 prvaka u matičnoj i 70 u izdvojenim odeljenjima, što je ukupno oko 180 novih učenika. Jedna od njih je i Kalina Ilić. Od svojih roditelja, koji su također bili đaci ove škole, čula je samo lepe priče, a na prvi pogled škola joj se izuzetno svidela. Srećna je što će od septembra sesti u školsku klupu sa svojim drugarima. Šta najviše voliš u školi? Pa sve. Sve. Je li imaš drugara koji će zajedno sa tobom ići ovde u školu? Da. Imaš. I kako ti se danas videla škola ovako na prvi pogled? Baš je lijepa. Upis prvaka u svim školama u Srbiji traje do 31. maja. Čitanje je aktivnost koja je uvek dobrodošla. Statistika pokazuje da se knjige najviše čitaju u večernjim satima i vikendom. Pored naslova koji se promovišu kroz medijske kampanje, čitaoci često preporuku traže od zaposlenih u knjižarama. U specijalizovanim radnjama za prodaju knjiga postoji poseban kutak namenjen najmlađima. Dragulj u bekstvu, Makovrat šaman, Potpaljivačica su samo neki od najtraženijih naslova poslednjih dana. Zašto se građani interesuju upravo za ove knjige, pitali smo PR-a Vulkana Minu Lukić, koja nam otkriva kratak sadržaj novih dela Nore Roberts, Ramona Camposa i Stephena Kinga. Za sve one koji uživaju u romantičnim i ljubavnim pričama, moja preporuka za ovaj vikend je knjiga Draguljar, koja će oduševiti sve one koji uživaju u istorijskim i ljubavnim romanima. Radnja ovog romana smeštena je u Barcelonu s kraja 19. veka, govori o jednom mladiću koji se zbog ljubavi upušta u epsko putovanje. Naravno, predstavit će nam sav sjaj i svu raskoš bavljenja poslom juvelira, draguljara, ali isto tako i mračne strane koje takav život sa sobom nosi.
Za sve one koji više vole malo misterioznije knjige, koji vole trilere, koji vole da dok čitaju osete tu dodatnu dozu adrenalina, to su fantastična nova knjiga Nore Roberts, apsolutno spisateljica koja oduševljava čitaoce širom sveta. U Bekstvu je knjiga koja vas neće ostaviti ravnodušnima i vraćat ćete joj se sigurno iznova i iznova. Kako bi vaša deca zavolela čitanje, dovedite ih u Vulkan knjižare i neka sami otkriju ko su najbolji pisci za decu. Najbolje dečje knjige, enciklopedije, romane i slikovnice za decu svih uzrasta knjižara je uredila u posebnom kutku za najmlađe. Tu su i knjige za naše najmlađe čitaoce, knjige Vulkančića su nešto na što smo mi izuzetno ponosni s obzirom da deci omogućavaju da kroz igru i zabavu nauče mnogo novih stvari i da idu kroz život hrabro, odvažno i puni znanja. Knjige umetnici kao deca i naučnici kao deca su nešto što bih ja preporučila da svako dete ima u svojoj maloj biblioteci, s obzirom da su to knjige koje govore o životima slavnih ljudi, ljudi koji su uticali na istoriju čovečanstva, a zapravo govore o svim zgodama i nezgodama koje su im se dogodile dok su oni bili deca i dok su bili mali. Čitanje je aktivnost koja je uvek dobrodošla. Ona deli ljude na načitane i one koji nisu osetili zvuk listanja stranica i papir pod prstima. Postoje ljudi koji vreme pred spavanja provode čitajući, a jedno istraživanje pokazuje da je ovo navika koju svakako treba ustaliti. U derbiju sedmog kola play-offa Arkus lige rukometaši Metaloplastike su poraženi od lidera na tabeli, ekipe Vojvodine sa 20-26, poluvreme 10-14. Šapčani pre svega zbog loše realizacije i velikog broja tehničkih grešaka nisu uspeli da pariraju iskusnoj ekipi Vojvodine koja je zasluženo odnela bodove i Šapca. Sutra će na teren izaći fudbaleri Mačve. U nastavku fudbalske Ling Long Super lige crveno-crni gostuju ekipi Voždovca. Na kraju informativne emisije gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana u Šapcu. U Šapcu sutra pretežno sunčano i toplo uz promenu vremena u večernjim satima. Temperatura do 19 stepeni. Hemisol S. Za zaštitu semena od divljači i ptica. Zaštitite seme na vreme. Hemisol S. 064 086 0370. Izgleda drugačije. Jeste. Nezaboravne fotografije u visokoj rezoluciji i kvalitet 8K videa bolji od bioskopskog. Zaista je drugačije. Rekao sam ti. Oseti preciznost Samsung S21 serije uz dodatni popust. Na poklon dobijaš sat i treću godinu garancije. MTS, tvoj svet.
Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Ostanite uz program Regionalne radio televizije AS.